Dobro večer, gledate Vesti, moje ime je Svetlana Vuković, na početku pregleda najvažnijih informacija. Ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović izjavila da je Moravski koridor dužine 110 km prvi autoput koji će Srbiju i njene građane povezati iznutra. Zbog vremena kasni žetva, agronomi i ratari očekuju umanjen rod hlebnog žita. Kukuruz u odličnom stanju i u startu obećava rekordne prinose. Ministar Rasim Ljajić svečano otvorio obrazovno-kulturni centar na Zlatiboru, vredan 227 miliona dinara. Ogranak Vukove zadužbine u Čačku organizovao vidovdanske svetlopise posvećene magistarki Grozdani Komadinić. U Srbiji sutra sunčano i veoma toplo, u Čačku maksimalnih 34. Cilj donošenja zakona o utvrđivanju javnog interesa i posebnim postupcima radi realizacije projekta izgradnje infrastrukturnog koridora E761 deonica Pojate-Preljina jeste efikasnija realizacija ovog projekta uz poštovanje Ustava Srbije i važećih zakona, ističe ministarka Zorana Mihajlović. Povodom saopštenja organizacije Transparentno Srbija, u kome se navodi da je usvajanje posebnog zakona radi izgradnje takozvanog Moravskog koridora zadat još jedan udarac jedinstvu pravnog poretka, a naročito sistemu javnih nabavki u Srbiji, u ministarstvu podsjećaju da Ustav dozvoljava mogućnost da se pojedini odnosi urede i donošenjem posebnog zakona kojim će na drugačiji način u odnosu na opšte zakone biti uređena konkretna materija. Predloženim zakonom se uređuju pitanja eksproprijacije, poreza i doprinosa, primene međunarodnih standarda i javnih nabavki. Prepoznajući strateški značaj Moravskog koridora, vlada Srbije odlučila je da ove oblasti koje su uređene u nekoliko zakona objedini u jednom posebnom zakonu u cilju efikasnije primene, a time i efikasnije realizacije projekta. Ministarka Mihajlović kaže da je ponosna što vlada Srbije predstavlja predlog posebnog zakona za realizaciju projekta Moravskog koridora. Drago mi je, ponosan sam što danas u parlamentu Srbije Vlada Republike Srbije i Ministarstvo saobraćaja, građevinarstva i infrastrukture predstavlja predlog zakona, posebnog zakona za realizaciju projekta takozvanog Moravskog koridora, odnosno novog autoputa koji ćemo da gradimo između Pojate i Preljine, 110 km autoputa. To je prvi praktično autoput koji će da spoji Srbiju, dakle spojit će centralnu Srbiju. Imamo koridor 10 koji nas spaja sa severom i sa jugom, odnosno sa Evropom i sa državama na jugu, koridor 11 koji gradimo ka Crnoj Gori i tako izlazimo na more. Posebnim zakonom reguliše se i optimalan način finansiranja i plaćanja za realizaciju izgradnje Moravskog koridora. Naime, ovaj projekat je veoma inženjerski zahtevan, sastoji se iz nekoliko komponenti, kao što je izgradnja autoputa, a paralelno sa tim regulacija Zapadne Morave, to jest izgradnja novih i rekonstrukcija postojećih nasipa za odbranu od poplava, regulacija ostalih vodotokova, kao i izgradnja telekomunikacionog koridora duž ovog autoputa. Razlog zašto imamo poseban zakon jeste da ubrzamo sve procedure koje možemo ubrzati, jer Srbija zaista nema vremena za čekanje i Srbija sebi ne može da dozvoli da autoputeve gradi duži niz godina, i nadam se i verujem da nakon rasprave koju ćemo imati sa poslanicima i poslanicama ćemo i ovaj zakon, odnosno predlog ovog zakona, usvojiti. Mislim da je to za Srbiju, koja ove godine počinje novi investicioni ciklus, jedan od najvažnijih koridora koji nas čeka u ovom periodu. Najveća izmena u predloženom zakonu u odnosu na opšti postupak propisan zakonom o eksproprijaciji, zakonom o opštem upravnom postupku, kako se navodi u saopštenju ministarstva, jeste u skraćivanju rokova za postupanje, a polazeći od značaja projekata i iskustava za sprovođenjem eksproprijacije na drugim velikim infrastrukturnim projektima. Na današnjoj konferenciji Gradske organizacije Dveri u Čačku, šef odborničke grupe Aleksandar Tanasković govorio je o 29. sednici Skupštine grada koja je u toku. Kako je naglasio, gradsko rukovodstvo je obimnim dnevnim redom, važnim tačkama koje se na njemu nalaze i izostankom opozicije, želelo da važne teme prođu bez diskusije. Prema njegovim rečima, grad stranim investitorima poklanja zemljište, a nijedan vrtić od kako je ovo rukovodstvo na vlasti nije sagrađeno u našem gradu.
Tema konferencije na kojoj je govorio šef odborničke grupe Dveri Aleksandar Tanasković bila je dnevni red 29. sednice Skupštine grada. Tvrdi da vlast želi da sa 42 tačke, među kojima ima, kako kaže, dosta važnih za građane Čačka, bitna pitanja provuče bez rasprave i upoznavanja javnosti sa značajnim temama. Prvenstveno se osvrnuo na završni račun grada za proteklu godinu i izveštaj revizora. Grad Čačak, kaže Tanasković, nema sistematičan popis imovine grada, iako vlast tvrdi drugačije. I dodaje da se ova tačka našla na dnevnom redu zasedanja upravo zato što opozicija bojkotuje rad parlamenta. Ono što je skandalozno, ono što je upozoravajuće, ono što bi nateralo svaku ozbiljnu vlast da odmah podnese ostavku, ako ni zbog čega drugoga, ono iz moralnih razloga, jeste izveštaj internog revizora da Uprava za financije i Uprava Lera nema sveobuhvatnu evidenciju prihoda, rashoda i izdataka kao i stanja promene na imovini grada. Da li vi shvatate da je ovaj izveštaj jasno ukazao da niko u gradu ne vodi računa o tome šta se dešava sa imovinom grada, kao i da postoje određena sredstva koja mogu biti predmet zloupotrebe jer se ne vidi način i svrha njihovog korišćenja. Naglasio je Tanasković i tačke dnevnog reda predlog odluke o pravobranilaštvu, o pribavljanju i raspolaganju stvarima u javnoj svojini, kao i građevinskom zemljištu, koje je okarakterisao kao jako značajne kojima se direktno guši i gasi javnost u odlučivanju po svim pitanjima. Grad, kaže, investitorima poklanja zemljište za gradnju fabrika u kojima ističe polovina radnika neće da bude iz Čačka. Gospodin Milun Todorović je dao 14 hektara zemlje bez jasnog osnova i kriterijuma za forverk. Svi znamo da u tom forverku polovina neće raditi iz Čačka, a grad Čačak je dao zemljište za to. Mi smo 100 puta predlagali i da budemo potpuno jasni. Uopšte nije bio problem da se tom investitoru daje na 30, na 99, na 200 godina zemljište dok se bavi svojom delatnošću. A kad prestane da se bavi, red je da vrati gradu Čačku. Ne, mi smo mu poklonili sa time da ne znamo da li će on za 10 godina da ode, da ostane. Tanasković tvrdi da gradsko rukovodstvo tačkom dnevnog reda o proširenju kapaciteta u predškolskim ustanovama, kako bi se smanjile liste čekanja na vrtić, vodi kampanju godinu dana pre isteka mandata i postavlja pitanje zašto se stranim investitorima poklanja zemljište grada, a ne gradi nijedan vrtić. Zbog vremenskih neprilika u prethodnom periodu, kasni žetva pšenice i ječma u čačanskom kraju. Ratari i agronomi očekuju manji prinos hlebnog žita, jer ova godina nije bila naklonjena ovom usevu. Međutim, česte kiše i trenutno visoke temperature idu na ruku razvoju kukuruza. Kako kažu poljoprivredni stručnjaci, usevi sa ovom glavnom ratarskom kulturom su u odličnom stanju i u startu obećavaju rekordan rod. Svi su izgledi da će kombajni ući u njive ovog vikenda i s prvim danima u julu mesecu, kažu čačanski ratari koji su uslužno sa svojim mašinama i u žetvi. Međutim, stanje useva ne obećava dobar rod i pune ambare. Agronomi upozoravaju da se sa žetvom krene što pre, čim to vreme dozvoli. Nekih 2,5-3 hektara ima strnine, što pšenice, što ječma, što zobi. Trebalo bi očekujemo da tokom sledeće sedmice krenemo sa žetvom ovog jarog ječma. Sad kakav će rod biti, ne očekujemo nešto baš prinos da bude kao prošlih godina. Što se tiče same žetve, znači preporuka je da čim budu mogli da odrade, da, što kaže ono, ništa ne odugovlače, jer vidimo da niko više ne može ni da predvidi kakve će vremenske promjene da budu. Dovoljno je, što kaže, da padne jedna jaka kiša kao što sada padaju ove nenormalno jake kiše i po 100 litara u toku jednog dana, da onemogući i da produži posle žetvu i za nekih 20 dana. Zbog loših agrometeoroloških uslova, najpre prošle jeseni u setvi, a i tokom čitave vegetacije, stručnjaci očekuju prinos pšenice i ostalih strnih žita ispod proseka za ovu godinu. Znamo da svaka biljka, i gajena i negajena, ima neku svoju sumu dnevnih temperatura i godišnjih temperatura, koje u stvari utiču na smenjivanje fenofaza u razvoju i gajenih biljaka, kao i u ostalom i svih biljaka u prirodi. Ove godine je to bilo vrlo nepovoljno za sve vrste, tako da je došlo i do smanjenja prinosa, a nažalost zbog ovakvih vremenskih uslova biće značajno smanjen i
kvalitet žitarica. Bez obzira na umanjen rod, Srbija će imati dovoljno pšenice za sebe, kaže Damljanović, a gubitke u proizvodnji strnina i hlebnog žita ratari bi mogli da nadoknade sa kukuruzom, koji je trenutno u odličnom stanju, kažu agronomi. 90% parcela kukuruz u izuzetno dobrom stanju, vegetativno izuzetno dobro odrastao, tako da se i ove godine očekuje prinos kukuruza iznad višegodišnjeg proseka. Nadamo se da će se ponoviti godina kao prošla što se tiče prinosa, koja je bila rekordna. Svakako će to nadomestiti manjak strnih žita koji će biti evidentan u odnosu na prethodnu godinu. Prošle jeseni i rano s proleća pšenicom i drugim strninama na teritoriji Moravičkog okruga je zasejeno oko 6.000 hektara, dok je kukuruz zauzeo oko 12.500 hektara. Jednosmenski rad u školama, pilot projekat najavljen za 1. septembar 2019. godine, suštinski neće doneti mnogo novina, imajući u vidu da nije obavezan, ali će zato s druge strane učenicima koji to budu želeli doneti mogućnost da učestvuju u različitim treninzima i radionicama, i to besplatno. Jednosmenski rad postoji i sada u određenim školama, jer obrazovne ustanove jednostavno teže tom konceptu kad god postoji mogućnost, odnosno dovoljno prostora da svi đaci mogu svoj radni dan započeti odmah ujutru. Uglavnom su to izdvojena odeljenja, odnosno seoske škole. Predlog Ministarstva prosvete jeste da se u projekat uključi 240 škola, ali je realnije da će ih biti oko 210. Ipak tačan broj škola koje će učestvovati još uvek nije poznat. To kada govorimo o jednosmenskom radu za Uniju sindikata prosvetnih radnika nije novina. To je nešto na čemu mi insistiramo, evo rekoh, već 20 godina. Evo zašto. Pre podne su deca na časovima, zatim se napravi jedna pauza za ručak, a popodne se bave svojim dodatnim dopunskim aktivnostima i različitim sekcijama za koje su zainteresovani. To je jedini model koji je svuda na svetu dao rezultate. Ne možemo mi sada biti osim sveta. Šta je ovde problem? 240 škola koje su najavljene da će biti u jednosmenskom radu su već škole koje imaju jednu smenu. Dakle, ovog momenta u jednosmenski rad u Srbiji nije uložen apsolutno ni jedan dinar. Šta ćemo sa preko 1000 škola koje ostaju i treba ih uvesti u jednosmenski rad? To je već pitanje za državu i za ulaganje države u obrazovanje. U Moravičkom okrugu jednosmenski rad realizovat će se u 20 škola, ali bez gradskih, jer one nemaju uslova za to, pre svega prostornih. U školskoj upravi kažu da su škole dostavile planove šta bi radile i da jedino ostaje još nejasno kako će se obezbediti dodatni obrok, odnosno da li će lokalne samouprave preuzeti tu obavezu na sebe. U nekim osnovnim školama mogao bi da se primenjuje još jedan program. U pitanju je celodnevna nastava koja se odnosi na učenike početnih razreda. Ovaj program na području Moravičkog okruga već par godina se primenjuje u školama Ratko Mitrović u Čačku, Stepa Stepanović u Gornjoj Gorevnici i Momčilo Anastasijević u Gornjem Milanovcu. To je program kojim su nastavnici i roditelji veoma zadovoljni, ali znači svaka škola ima pravo za taj program da aplicira do 15. avgusta, pred početak znači školske godine, pa onda u zavisnosti od resursa kojima raspolaže, od elaborata koji je dostavila, ona za to dobija saglasnost ministra ili ne. Za sad znamo znači da škole koje sada imaju učenike u prvom razredu celodnevne nastave sigurno imaju pravo da ih školuju i u drugom razredu celodnevne nastave. Ministarstvo prosvete celodnevnu nastavu finansira za učenike prvog i drugog razreda. Što se tiče osnovne škole Ratko Mitrović, znam da je bila neka ideja jedinice lokalne samouprave da podrži nastavak celodnevne nastave i za treći i za četvrti razred u toj školi, ali zaista ne znam dokle se sa tom inicijativom u ovom trenutku stiglo i da li će se to finansijski, mislim, da podrži. Nova školska godina počinje 2. septembra, a procenjuje se da će po prvi put u klupe na teritoriji Čačka sesti nešto više od 1000 mališana. Potpredsednik vlade i ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić otvorio je danas prvi omladinsko-kulturni centar na Zlatiboru, a ukupna vrednost investicije je 227 miliona dinara. To ministarstvo je finansijski podržalo projekat sa 45 miliona dinara, a opština Čajetina i turistička organizacija Zlatibora su investirale preostali deo sredstava u iznosu od 182 miliona dinara.
Novo zdanje Savremenog kulturnog centra danas su svečano otvorili presecanjem vrpce ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić i predsjednik opštine Čajetina Milan Stamatović. Od ovog leta organizacija kulturnih dešavanja biće znatno olakšana, jer je u funkciji puštena nova zgrada kulturnog centra. Posle 2,5 godine gradnje u punom sjaju zasijaće multifunkcionalni objekat koji su zajedničkim snagama gradili opština Čajetina, turistička organizacija Zlatibor i Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija. Ovo je jedan od retkih projekata u ovih 5 godina koji smo kao ministarstvo i vlada finansirali, a da smo dali manje sredstava nego što su dale lokalne samouprave ili lokalne turističke organizacije. Prema tome, naša je želja da imamo što više takvih projekata širom Srbije, jer ako lokalna samouprava izdvoji značajan deo sredstava, znači da je taj projekat zaista u funkciji razvoja turizma na toj teritoriji. Nikakve dileme nismo imali kada je ovaj projekat bio u pitanju od samog njegovog početka. Ukupna vrednost projekta je 227 miliona dinara, od čega je ministarstvo uložilo 45 miliona, a 182 miliona dinara su uložena sredstva opštine Čajetina i turističke organizacije Zlatibor. Savremeni multifunkcionalni objekat ima površinu od 1925 kvadrata i raspolaže sa nizom sala i sadržaja potrebnih turističkom Zlatiboru. Scenom za pozorišne predstave i bioskopske projekcije, kapaciteta 300 mesta, galerijom, bibliotekom, konferencijskim salama, medija centrom, kancelarijama za administraciju i drugim prostorima. Ministar Ljajić je istakao da je siguran da će ministarstvo i u narednim projektima koje namerava da realizuje sa opštinom Čajetina i sa lokalnom turističkom organizacijom, pre svega iz oblasti sportskog turizma, uticati na to da Zlatibor postane najbolje mesto u regionu za pripreme sportista. Želim i to da kažem da je ovo jedna od destinacija koja je pored Sokobanje u proteklih 5 godina zabeležila najveći rast broja turista. Za 94% je taj rast u prošloj godini bio veći nego što je bio 2014. godine i sve nam to daje za pravo da verujemo da ovi rezultati nisu slučajni, a nadam se da će biti još i bolji u godinama koje su pred nama. Zahvaljujući se ministru Ljajiću, svim svojim saradnicima i izvođačima radova, predsednik opštine Čajetina Milan Stamatović je naglasio da je objekat kulturnog centra na Zlatiboru samo još jedna od kapitalnih investicija koje ova opština realizuje i sprovodi u delo. Sve što smo radili sa Ministarstvom turizma, trgovine i telekomunikacija je dalo rezultate u tom nekom kratkom periodu od 2,5 do 3 godine. I svi objekti su održivi, svi objekti su zaživeli. Nadam se da je to dalo jednu novu turističku dimenziju Zlatibora, jer Zlatibor zaslužuje sve ono što turistička mesta u svetu danas mogu da ponude savremenim turistima, a ovo su ti doprinosi i jedan nedostatak ulaganje u kulturu, ulaganje u te sadržaje koje mi do sada nismo imali. U narednom periodu na prostoru pored kulturnog centra u planu je i gradnja zavičajnog muzeja Konak, čime će Zlatibor postati bogatiji za još jednu ustanovu kulture koja će imati neprocenjiv značaj za razvoj kulturnog turizma. Međunarodni festival sportskog filma biće održan na Zlatiboru od 29. juna do 2. jula pod nazivom U slavu košarke i filma. Kako su najavili organizatori, na ovogodišnjem festivalu, koji se održava po 8. put, biće predstavljena 42 sportska dokumentarna filma iz 22 zemlje sveta i 22 sporta. Filmom Bosna autorke Arijane Sarčević-Helać, posvećenom obeležavanju 40 godina od osvajanja titule evropskog šampiona čuvene generacije košarkaškog kluba Bosne i Sarajeva, uz još 41 naslov iz 22 zemlje, u subotu 29. juna u Kulturnom centru Zlatibor biće otvoren Međunarodni festival sportskog filma. Ove godine na festivalu će biti 5 premijera, jer je cilj organizatora da krenu da podstiču proizvodnju dokumentarnih filmova. Ovdje je reč o premijeri sjajnih srpskih filmova
jer je festival između ostalog prošle godine i prošlih godina, prošle godine posebno, ove zapodeno priču da podstiče proizvodnju dokumentarnih filmovima, pre svega ličnostima i ekipama. Tako će, na primjer, ove godine premijerno biti na inicijativu festivala urađen film od strane kolega iz Radiotelevizije Vojvodine o našem velikom šampionu u rvanju, gospodinu, kako beše? Sreti Damjanović. Sretenu Damjanović. Nagrade za životno delo koje se dodeljuju svake godine, između ostalog će biti uručene i Dobrivoju Tanasijeviću, Bori Stankoviću, Branislavu Simiću i Bogdanu Tanjeviću. Uz pomoć, naravno, prije svega medija, trebalo bi da se pomogne da taj korak iskoračimo i postanemo jedan veliki festivalski centar, evropski, svetski, ima za to uslov i ima i mnogi ljudi sa strane, značajni ljudi koji su vezani za mnoge svetske festivale, hoće u tome da nam pomognu. Ovogodišnji predsednik žirija biće sportski novinar Vladimir Stanković, a festival već sada spada u 16 najznačajnijih festivala tog tipa na svetu. Festival zaista ima čime da se pohvali, ima čime da se ponosi. Vredni ljudi su za relativno kratko vreme uspeli da stvore, pa može se već govoriti o tradiciji, i nesumnjivo je da festival, pogotovo sad u novim tehničko-tehnološkim uslovima, dobija nove mogućnosti i verujem da će iz godine u godinu kvalitetom programa privlačiti sve veću pažnju i vraćati se u Milano sa nagrađenim filmovima koji će opet biti u konkurenciji za tamošnje nagrade. Osmi Međunarodni festival sportskog filma okupit će ove godine autore iz Irana, Norveške, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Rusije, Japana i drugih zemalja. Ogranak Vukove zadužbine iz Čačka pod imenom Udruženje čuvari dela Vuka Karadžića organizovao je uz podršku Regionalnog centra za profesionalni razvoj zaposlenih u obrazovanju i školske uprave Čačak promociju posljednje knjige Grozdane Komadinić Starine i Srpskog narodnog ilustrovanog kalendara Danica i Danica za mlade. U susret velikom hrišćanskom prazniku veče je nosilo naziv Vidovdanski svetlopisi. Vukova zadužbina, Udruženje čuvara dela Vuka Karadžića i Centar za stručno usavršavanje organizovali su vidovdanske svetlopise ove godine u znak sećanja na dugogodišnju predsednicu ogranka Vukove zadužbine u Čačku, Grozdanu Komadinić. Predstavljena je njena poslednja knjiga Starine. Ovo je jedna u nizu onih knjiga koje su pokazale koliko je Grozdana Komadinić bila veliki pregalac u očuvanju nacionalnog identiteta, u očuvanju svih onih vrednosti koje su u osnovi srpskog naroda. I zato je ona ispunjena svim onim što su bile njene teme, pre svega životnim nekim temama, uzvišenim likom majke, zatim lepotom, ćilima za sve prilike, srđada i tkanica koje su u sebi nosile šarenilo svih tih rosnih i rodnih livada njenog kraja i zavičaja. Knjiga je zapravo sinteza celokupno njenog stvaralaštva. Ona je u njoj ostavila, znala je na neki način da je to njena posljednja knjiga, ono što je nosila u sebi, ljude koji je najviše volela, koji su najviše doprinuli njenoj karijeri, govorila je o Dejanu Medakoviću, akademiku, Nikiti Tolstoju, koji je također bilo značajan u njenoj karijeri i čovjek koji je to bio i sastavni deo i njenog stvaralaštva kompletnog. I onda je govorila o motivima rodnog Dragačeva. Knjiga sadrži autorske priče ispunjene tihom patnjom, tugom, skrivenim ljubavima i velikim žrtvama, koje je srpska žena morala da podnosi u tim vremenima. Na večeri posvećenoj Grozdani Komadinić istaknuto je da je ona u sebi nosila sve ono što je činilo najveće vrednosti srpskog naroda decenijama i vekovima. Zato je važno da se njeno stvaralaštvo i dalje promoviše i čuva, posebno zbog izuzetnog bogatstva srpske leksike, one koja polako odlazi u zaborav. Grozdana Komadinić je uvek zadužbinare okupljala oko Vidovdana, budući da je to bio
i njoj, a i svima nama naravno vrlo važan dan, ali mi sada definišemo program koji će imati neke ključne programe vezane za naslov koji će trajati, tako da će Vidovdanski svetlopis i zapravo biti naziv tog programa koji će oko Vidovdana promovisati Danicu, srpski narodni ilustrovani kalendar, ali i celokupno stvaralaštvo naših zadužbinara. Ove godine predstavljamo i učestvujemo u predstavljanju knjige predsednice dugogodišnje podružnice Grozdane Komadinić starine i istovremeno Danice i Danice za mlade. Izuzetno dobro sarađujemo sa podružnicom u Čačku, sa profesorima, sa Centrom za stručno usavršavanje i profesorkom Danijelom Kovačević Mikić i drugim našim prijateljima i saradnicima. Radujemo se što dolazimo svake godine u Čačak, tako da eto, Vukova zadužbina je koliko god može više prisutno u Čačku. Udruženje Čuvari dela Vuka Karadžića neguje narodnu tradiciju našeg kraja, stručno usavršavanje u pogledu očuvanja standardnog srpskog jezika, ali i očuvanja srpskih narodnih govora, kao i sećanja na osnivača magistarku Grozdanu Komadinić. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Čačku uhapsili su MS 1991. godište zbog postojanja osnova sumnje da izvršio dva krivična dela – nasilničko ponašanje. Sumnja se da je on noćas napao i lakše povredio 14-godišnju devojčicu, a potom i 45-godišnju ženu. Osumnjičenom je po nalogu osnovnog javnog tužioca u Čačku određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden tužiocu. U Srbiji će sutra biti pretežno sunčano, sparno i veoma toplo vreme, a krajem dana u severnim i tokom noći u ostalim krajevima predviđa se prolazno na oblačenje, ponegde sa kišom ili kratkotrajnim pljuskovima. U Čačku veoma toplo sa temperaturama od 19 do 34 stepena Celsijusa. Sponzor vremenske prognoze Audiovox. U Srbiji će sutra biti pretežno sunčano, sparno i veoma toplo. Krajem dana u severnim, a tokom noći u zapadnim, centralnim i istočnim krajevima predviđa se prolazno na oblačenje ponegde sa kišom ili kratkotrajnim pljuskovima sa grmljavinom, pojačanim vetrom i olujnim udarima, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. U Čačku će sutra biti pretežno sunčano, veoma toplo i sparno. Vetar će biti slab i umeren, zapadni i severozapadni. Jutarnja temperatura biće oko 19, a najviša dnevna oko 34 stepena Celzijusa. U Srbiji će u petak biti svežije, u većini mesta pretežno sunčano, samo na jugu i istoku u jutarnjim satima umereno do potpuno oblačno, ponegde sa kratkotrajnom kišom ili pljuskovima. Vetar umereni jak, severozapadni i severni, krajem dana u slabljenju. Zatim će biti pretežno sunčano, za vikend u većini mesta od 27 do 30 stepeni, a početkom sledeće sedmice osetno toplije. Očekivane biometeorološke prilike mogu izazvati uobičajene tegobe kod većine hroničnih bolesnika. Oprez se savetuje cerebrovaskularnim i srčanim bolesnicima, a zaštita od UV zračenja svima. Kod osetljivih osoba su mogući reumatski bolovi i bolovi u mišićima. Prodaja poslovnih prostora u ulici Svetozara Markovića 60. Struktura 88, 120, 150 i 220 kvadratnih metara. Kontakt telefoni 064 91 23 913 i 064 153 8374. Mićić, Gradac. Ovih dana svi pričaju o Simpo ponudi koja obara snogu. Do 30. juna sve garniture, fotelje, stolice, tapacirani kreveti sniženi su za 25%, dušeci za 20% i akcijski proizvodi do 50%. Mi već žurimo u Simpo, a vi? U salonima nameštaja Matis u Čačku i Gornjem Milanovcu do 14. jula iskoristite popuste od 10% na klizne ormare. Odloženo plaćanje na 12 meseci bez kamate. Isporuka 7 dana. Posetite nas u Čačku, ulica doktora Dragiše Mišovića 148 i u Gornjem Milanovcu Rudnička 6. Matis. Oseti razliku. Na
Na kraju vesti još jednom informacije dana. Ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović izjavila da je Moravski koridor dužine 110 km prvi autoput koji će Srbiju i njene građane povezati iznutra. Zbog vremena kasni žetva, agronomi i ratari očekuju umanjen rod hlebnog žita. Kukuruz u odličnom stanju i u startu obećava rekordne prinose. Ministar Rasim Ljajić svečano otvorio obrazovno-kulturni centar na Zlatiboru, vredan 227 miliona dinara. Ogranak Vukove zadužbine u Čačku organizovao vidovdanske svetlopise posvećene magistarki Grozdani Komadinić. U Srbiji sutra sunčano i veoma toplo, u Čačku maksimalnih 34. Vesti su završene, podsjećamo da nas možete pratiti putem našeg portala regionalnavesti.net i web stranice tvtelemark.rs. Prijatno i doviđenja.